Iza sebe su ostavili dom i zemlju u kojoj su rođeni, ali i sitnice koje čine detinjstvo. Milica Anđelković-Jovanović, aktivistkinja Međunarodne organizacije za migracije, mobilnim telefonom je zabeležila predmete koje su deca migranata ostavljala u prihvatnom centru u Preševu na jugu Srbije. Ona je napravila više od 100 fotografija, konkretno ovaj opus sadrži 20 fotografija i ovo su zaista upečatljive fotografije, nečije uspomene, nečiji delovi detinjstva i mislim da ovo nikoga nije ostalo ravnodušnim. Od početka migrantske krize 2015. godine kroz Srbiju je prošlo više od 1.000.000 migranata. Trenutno u prihvatnim centrima boravi oko 4.500 ljudi, a više od 900 je dece. Jedan od ciljeva zašto smo osmislili ovu izložbu jeste da učinimo migrante vidljivijim. Nažalost, za većinu populacije u Srbiji oni su maltene nevidljivi. Mi smo imali ulazne tačke u našu zemlju, dakle su migranti dolazili, imamo određeni broj lokalnih sredina gde se nalaze prihvatni centri za azil, ali za ostatak Srbije, za ostatak građana kao da su nevidljivi. Ova izložba je doprinos da skrenemo pažnju na probleme ove populacije, da oni postoje, da žive sa nama, oni sada i ostaju značajno duže u našoj zemlji. Sećamo se da je zapadno-balkanska ruta, takozvana, zatvorena u martu 2016. godine. Od tada je odlazak migranata iz Republike Srbije otežan. Znamo i da je njihova finalna destinacija najčešće Nemačka. I kao posljedica zatvaranja rute i cele te situacije, njihov ostanak na teritoriji naše zemlje je značajno i duži. Izložba Ostavljena sećanja postavljena je na platovu kod Beogradskog filozofskog fakulteta u okviru podrške Evropske unije opštinama i gradovima na čijim teritorijama borave migranti. Pre Beograda postavka je gostovala u 5 gradova Srbije, a pregovara se organizovanje izložbe i u Bosni i Hercegovini.